Mesec dana od početka rekonstrukcije centra Vojke, prema proceni izvođača, završena je 1/3 ovih radova. Trenutno su u toku površinski radovi na izmeštanju električnih, vodovodnih, kanalizacionih i gasnih instalacija, postavljaju se instalacije za javnu rasvetu, u toku je izgradnja kanala za odvođenje atmosferskih voda i izgradnja novih pešačkih staza. Isto tako, paralelno se radi i na izmeštanju električne energije i svih ostalih instalacija koja će se u momentu kad se bude završeno nalaziti sve ispod zemlje, što je jako važno. To je taj najviši nivo uređenja jednog dela naselja, da kompletna instalacija i kanalizaciona i vodovodna i električna, sve se nalazi ispod zemlje, a da sam centar bude uređen. Sada idu i neki finalni radovi, kao što su bekaton staze koje se sada postavljaju, a što se tiče još onih malo grubljih radova, odnosi se na postavljanje kanalizacionih cevi na određene kote od 3,5 metra gde će morati da se izmesti saobraćaj iz ovog dela užeg centra. Uređenje centra Vojke je jako velika investicija, važna za meštane ovog sela. Nadamo se da će biti lepše i nek bude lepše, da malo i Vojka lepo izgleda. Dobro je što se radi nešto i da treba se urediti ovaj centar. Inače, uvijek je bila ovdje gužva i posebno što je škola tu blizu, tako da sigurno će biti dobro. Ako bude onakav kao na slici, bit će prelepo. U pitanju je prvi zajednički projekat Ministarstva privrede i opštine Stara Pazova, napomenuo je prilikom obilaska radova predsjednik opštine Đorđe Radinović. Investicija vredna, to će do kraja biti možda i punih 60 miliona dinara. Smatramo da, kako se to kaže, vremena za čekanje nema. Zadovoljni smo jako, neka prva faza i prva privredna situacija je potpisana, radovi idu onako kako je planirano. Finalni radovi u Vojki predstavljaće izgradnju kružne raskrsnice i uređenje zelenih površina. Ako vremenski uslovi budu i dalje povoljni, Vojka će do kraja godine dobiti centar po ugledu na male gradove u Evropi.